U opštini Trstenik nešto manji broj pozitivnih na koronavirus, 28 pacijenata. Uprkos epidemijskoj situaciji, opštinska organizacija penzionera Trstenik sprovodi brojne aktivnosti za svoje članove. Za petak u Trsteniku od 10 do 12 časova zakazana operativno-taktička vežba Sistem 2021. Na 35. Evropskom prvenstvu u tradicionalnom karateu u Beogradu, karatisti karate kluba Prva petoletka doprineli uspehu reprezentacije Srbije. U petak promenljivo vreme, umereno oblačno sa kišom, u pojedinim delovima suvo i toplo, temperatura od 10 do 23 stepena. Poštovani gledoci, pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Moje ime je Darko Đurđević. U opštini Trstenik još 28 osoba pozitivno je na COVID-19, što je nešto manji broj u odnosu na prethodne dane, kaže doktorka Žaklina Ristić, direktorka Doma zdravlja. Podaci iz COVID ambulante za juče, to je sreda 3. novembar 2021. godine, ukupan broj pregleda 142, od toga prvih pregleda 38, kontrolnih pregleda 104. Znači imamo jedan blagi pad što se tiče broja pregleda u prethodnog dana u COVID ambulanti. Odrađeno je 31 specijalističko-konsultativni pregled, misli se na pneumofiziološki pregled, i 5 pacijenata je sa teškom kliničkom slikom upućeno za Kruševac na infektivno odeljenje, odnosno u kruševačku COVID bolnicu u Parunovcu. Odrađeno je 5 PCR testova i odrađeno je 68 diagnostičkih antigenskih testova, od toga je 27 pozitivno na COVID-19. Znači, možemo reći da je ipak ovo pad i broja pozitivnih u odnosu na broj testiranih. Ovih dana je bilo oko 60% pozitivnih od broja testiranih, a ovo je otprilike 40% od broja testiranih. Već je, kažem, da je manja gužva u COVID ambulanti, ima ih od jutros pred 7 kada sam prošla ispred COVID ambulante i za testiranje i za preglede, ali kažem, nadam se da će u narednom periodu doći do osetnog pada, jer ipak 2 meseca kako traje taj plato, rekla bih, broja pregleda i pozitivnih, odnosno testiranih u COVID ambulanti. Kada je u pitanju vakcinacija se nesmetano odvija u zgradi opšte medicine, postoji punkt za vakcinaciju u hodniku preko puta previjališta i postoji ekipa koja u prepodnevnim satima daje vakcine protiv COVID-19 infekcije. Imamo na raspolaganju Sputnikovu vakcinu, odnosno rusku vakcinu, Pfizerovu vakcinu i Sinopharmovu vakcinu. Do sada je ukupno dato prve doze 14.234, druge doze dato 13.445 i treće doze 4.706. Veliko interesovanje za sezonsku vakcinu, odnosno za vakcinu protiv sezonskog gripa. Sporadično se daje ta sezonska vakcina za uzrasnu dobu od 18 do 65 godina života. Veće interesovanje za sezonsku vakcinu Tetravax, francusku vakcinu, koja se daje za uzrasnu dobu preko 65. godine života. Mi i dalje čekamo tu vakcinu da stigne sa Torlaka. 930 doza koje su stigle pre jedno 15-20 dana, one su date bukvalno za 5-6 dana. Kažem, veliko je interesovanje za nju. Mi smo definitivno starija populacija, to su ljudi koji imaju veliki broj komorbiditeta, kako kardiovaskularnih, tako i cerebrovaskularnih bolesti, maligniteta, bubrežnih bolesnika. Svi oni treba da se zaštite protiv ovo sezonskog gripa. Oni već godinama unazad i primaju te vakcine. Zaboravila sam da pomenem, tu
su i plućni bolesnici, tako da samo molim za strpljenje. Mnogi su dobili već pozive preko e-uprave, su se prijavili preko e-uprave za tu vakcinu, da ne budu nervozni, da ne budu nestrpljivi, da će vakcina stići, svakoga dana očekujemo, i da treba da se jave, znači kada dobiju obaveštenje da su vakcine, znači, stigle, a obaveštenje će dobiti od mene, odnosno od vas preko vaše televizije, treba da se jave kod izabranog lekara, da dobiju nalog, ako su zdravi, ispunjavaju uslove, odnosno nisu alergični na belančevine, pileće belančevine, odnosno na jaje, mogu da prime vakcinu protiv sezonskog gripa. Ovo lepo vreme nekako optimistički deluje na sve nas, čini mi se, čim je sunce, opet je nekako drugačije, treba provoditi više vremena na polju, normalno poštovati preventivne mere, tako da čuvajte se, budite odgovorni prema sebi, samim tim ćete biti odgovorni prema drugima, i želim vam sve najbolje. Obaveštavaju se građani da će se u petak 5. novembra od 10 do 12 časova na 5 lokacija u Trsteniku održati vežba Sistem 2021. Trstenik je jedan od 50 gradova u kome se održava ova vežba, koja će pokazati pripremljenost svih službi za vanredne situacije. Uprkos izuzetno lošoj epidemijskoj situaciji u opštinskoj organizaciji penzionera Trstenik, sprovode se brojne aktivnosti kojima ova organizacija želi da olakša život penzionera i onih koji su njeni članovi. Opštinska organizacija penzionera u Trsteniku broji više od 3200 članova. Uprkos lošoj epidemiološkoj situaciji i problemima koje pandemija nosi, i ove godine u opštinskoj organizaciji penzionera za članove su organizovane brojne aktivnosti. Nabavka ogreva za zimu bila je jedna od posljednjih. Mi smo i pobred tih prokletih ovog virusa trudili se da naši članovi ne budu skraćeni za bilo šta što im pripada na osnovu članstva. Tako da smo tome uspjeli, pa ne kažem 100%, ali to tu je bilo. Ogrev, upisanje ogrev bio drva, ko što je ugalj, najinteresantnije. Imali smo, evo ja imam podatak, upisano 1495 metra kubnih drva. 207 korisnika to upisalo, i evo to je pri kraju, samo možda do nedelje imaš 29 metara da isporučimo, i mi smo završili se isporuku. Inače, članstvo sa te strane zadovoljno, a već evo ide nova godina, nove upise to. Drugo, imali smo stalno, što to radimo svake godine, pozajmice, noćne pozajmice našim članovima, 10.000 na 5 mesečnih rata, to smo sve udovoljili, sve članove naše strane, i sve drugo što je trebalo, tu smo bili na tu, da to sa te strane budu zadovoljni. Ali mogu da vam kažem da smo vrlo teško to morali da izvedemo, poštujući sve mere poštujući. Mogu da kažem da penzioneri sa te strane su bili vrlo disciplinovani, i tako da je to, kad pogledaš, ovako 99% smo naše članove, da ih postojimo, udovoljili. E sad, kako će da ide dalje? Evo sad imamo upis paketa socijalne pomoći, to ide do 16.000, Savez penzionera Srbije to daje, i sad mora da konsultujemo njih. Evo sad upravo sam krenuo u krizni štab da im mišljenje, tu će opet negde, jer prošli put imali smo 1047 upisani za paket. To znači mora da dođe da upiše, da prenese dokumente, jedno, drugi put dođe da podigne paket, znači to je ipak veća količina, i izloženi su naši tim opasnostima, ali šta ćemo, to smo morali da radimo. Što se tiče nekih ostalih aktivnosti, vidimo da u klubu ovde ima jako malo ljudi. Koliko još ljudi ovde funkcioniše i da li su zainteresovani možda sad za neka druženja, ili se to smanjilo? A znate šta, tu ste u pravu kad ste videli se to tačno, mnogo manje. Epidemija čine svoje.
naši penzioneri su razumni, neće prenose na svoje članove, na tamo ne, da je to i vrlo rijetko malo zarazi. U opštinskoj organizaciji penzionera u Trsteniku najavljuju da će do kraja godine biti podeljeni i socijalni paketi, a detaljne informacije o svemu tome biće naknadno objavljene. Povodom obeležavanja Dana borbe protiv šećerne bolesti, Dom zdravlja dr. Sava Stanojević i Udruženje dijabetičara organizovat će akciju merenja krvnog pritiska i šećera uz konsultaciju sa stručnim licima. Akcija će biti sprovedena 9. novembra u vremenu od 8 do 13 časova u kongresnoj sali Doma zdravlja u zgradi preko puta autobuske stanice. Istog dana u 12 časova doktorka Žaklina Ristić, internista i direktor Doma zdravlja i počasni predsjednik udruženja, održat će predavanje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je na konferenciji za novinare sa premijerom Albanije Edijom Ramom i zamenikom premijera Severne Makedonije Nikolom Dimitrovim poručio da je Otvoreni Balkan izuzetna inicijativa i da će sada implementacioni savet da proverava gde se zatajilo na terenu. Fokus je na ljudima, a osnov za integraciju je izgradnja solidarnosti i razvoj ekonomija, ističu Rama i Dimitrov. Inicijativa Otvoreni Balkan je naš proces i nešto što je odlučujuće za opstanak privrede i radnih mesta u Srbiji, rekao je predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež. Naveo je da Srbija, Albanija i Severna Makedonija od sledeće godine mogu da računaju na jedinstvenu radnu dozvolu i jedinstveni informacioni sistem za svoje građane. Potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike profesor dr. Zorana Mihajlović izjavila je na otvaranju 10. međunarodnih dana investicija i energetike u Novom Sadu da je budućnost privrednog rasta i razvoja ulaganje u nove zelene energetske kapacitete. Ona je istakla da je u energetskoj tranziciji neophodna saradnja centralne vlasti, pokrajinskih i lokalnih ustanova i institucija i nevladinog sektora, ali da je ključno da sve građanke i građani budu deo procesa. Čestitam također svima na 10 godina organizacije Dana energetike i investicija. Zaista nema boljeg trenutka nego baš ovog trenutka da razgovaramo o energetici i investicijama ova dva dana. Ali isto tako, kada je predsjednik Vučić odlazio u Glazgov i kada smo razgovarali i pravili pripreme, ono što je jasno i ono što je između ostalog i moj osjećaj, Srbija može da bude šampion u energetskoj tranziciji, to tako da bude energetski dovoljna, da bude ekološki čista i da bude klimatski zadovoljna, odnosno da ima tako sačuvanu zaštitu, odnosno zdraviju životnu sredinu i klimu koja može da je obezbedi razvoj, ali može da je obezbedi ono što je danas neophodno i što je uvek bilo neophodno, a to je jedna čista energija. Takođe, ministarstvo, vlada, gradovi i opštine, ali isto tako rekla bih i građani i građanke u Srbiji već znaju da je ovo prosto jedno normalno pitanje da razgovaramo o tome kako da imamo dovoljno energije, ali da zaista to činimo i proizvodimo na jedan održiviji, čistiji i zdraviji način. I to nije neka daleka priča, to je tu sa nama, živi sa nama i ovih godinu dana koliko ovako funkcioniše Ministarstvo rudarstva i energetike, napravili smo sve što je trebalo da bude baza i osnova. Dakle, bez zakona, bez podzakonskih akata nema priče o tranziciji i nema priče ni o solarnim elektranama, vetroelektranama, gasnim elektranama ili nekim drugim elektranama koje su ispred nas i nema priče o toj jednoj zelenoj, ali bezbednoj energetskoj bezbednosti.
Ono što je sada pred nama jesu investicije. Neko će reći koliko to košta, a ja ću reći koliko nam novih radnih mesta donosi i koliko nam u stvari novih kapaciteta donosi. Svaki evro, svaki dinar, svaki dolar koji budemo uložili u zelenu energiju otvorit će neka nova radna mesta i obezbediti sigurnu energetsku bezbednost. Mi pričamo danas o ulaganjima u energetski sektor od preko 17 milijardi evra. To kažu sve procene i novi plan investicije u energetiku i rudarstvo koje je napravila Vlada Republike Srbije. To znači da će Srbija u narednom periodu morati da bude brža, agilnija i efikasnija kada govorimo o novim kapacitetima. Nažalost, u Srbiji se prethodnih 30 godina nije napravio ni jedan elektroenergetski kapacitet. I šta god da je bilo u prošlosti, bilo je u prošlosti. Ali ono što jeste ispred nas, jesu nove elektrane, jesu velike hidroelektrane, jesu srednje hidroelektrane, jesu velike solarne elektrane, jesu vetroelektrane, jesu gasne elektrane, ali isto tako i potpuna okrenutost ka jednom potpuno novom izvoru koji nismo toliko mnogo koristili osim sporadično, a to je podizanje energetske efikasnosti. Srbija danas zaista troši ogromne količine energije, bilo da je ona toplotna ili električna energija po jedinici društvenog proizvoda, što niko ne radi oko nas u okruženju. I nema ni jednog razloga da ne učinimo svi zajedno, bilo da su u pitanju domaćinstva, bilo da je u pitanju privreda, bilo da je u pitanju javni sektor, da tu energiju koju tako uludo bacamo, a shvatamo koliko je ona skupa i koliko je ona važna za uopšte opstanak jednog društva, da pokušamo da smanjimo tu potrošnju energije. Država je i tu napravila određene osnove, država će i pomaže kroz sve svoje programe i projekte, pre svega domaćinstvima, jer mi mislimo da su domaćinstva, da su građani ti koji itekako mogu da pomognu u procesu tranzicije i učinit ćemo apsolutno sve da ako ne svaki, ono bar svaki drugi ili treći krov u Srbiji u narednom periodu, narednih par godina, ima bar po neki solarni panel. Učinit ćemo sve da industrija koja je danas toliko značajna i kojoj je danas ova cena električne energije zaista ozbiljan problem, da takođe bude industrija koja će biti i prozumer, dakle koja će da bude i proizvođač energije koja je potrebna. Sa druge strane, nacionalno, naša je obaveza da osnažimo sve aktere u našoj državi i da imamo svakog trenutka dovoljne količine energije, da ni jednog jedinog trenutka ne zavisimo ili da ako zavisimo imamo jasne načine kako ćemo iz tih kriza izaći, a kriza će da bude. Kriza će da bude i sledeće godine, i godine posle sledeće godine, a na nama koji smo deo ovog sistema, ali ne samo država i ne samo gradovi, nego svi zajedno učinit ćemo sa jasnim planovima da iz takvih kriza sigurno izlazimo. Ja znam da će ovde i danas, ali i sutra, biti puno predstavnika svih nas, dakle i nevladinog sektora, struke, fakulteta, ministarstava, gradova i opština, pokrajinske, naravno, vlade i da će se razgovarati upravo o tome kako na najbrži način, ali na najsigurniji način, da dođemo do dovoljnih količine energije koja je pre svega zelenija i zdravija. Generalna proba operativno-taktičke vežbe subjekata i sistema zaštite i spasavanja Sistem 2021, koja će biti održana u petak, 5. novembra, izvedena je na više od 50 lokacija u Srbiji, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin, koji se na generalnoj probi vežbe u Kragujevcu i na Drini kod Loznice uverio u spremnost i uvežbanost učesnika, istakao je da Srbija može da bude sigurna da ima ko da joj pomogne, sačuva živote i imovinu ljudi bez obzira kakva opasnost da nam preti. Epidemijska situacija i dalje je teška, danas zaseda krizni štab. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji, Marijan Ivanuša, podsjetio je da u više od 90% slučajeva vakcinisani nisu razvili teške oblike COVID-19, dok se u oko 60% slučajeva vakcinisani nisu zarazili delta soje. Ističe da je zbog toga važna treća doza vakcine kako bi dodatno ojačala imunitet. Razvojna agencija Srbije i Privredna komora Srbije organizuju nastup srpskih privrednika u okviru nacionalnog štanda Srbije na predstojećem Međunarodnom opštem privrednom sajmu Tirana International Fair 2021, koji se održava u Tirani u periodu od 1. do 4. decembra ove godine.
Opšti privredni sajam Tirana International Fair 2021. koji će ove godine u Tirani biti organizovan od 1. do 4. decembra, dobra je prilika da domaći izvoznici predstave svoje proizvodne programe, izvozne mogućnosti, učvrste postojeće i uspostave nove poslovne veze sa partnerima iz Albanije i izlagačima iz drugih zemalja, kažu u Privrednoj komori Srbije. Reč je o po broju izlagača i posetilaca najznačajnijoj sajamskoj manifestaciji u Albaniji koja okuplja izlagače iz više od 20 zemalja. Mi smo već duži vremenski period imali iskustva sa tim sajmom, izlagali smo na njemu, to jest privrednici iz Rasinskog okruga i imali smo organizovanu posetu tom sajmu. Ovo je vrlo interesantno jedno tržište, jedno novo tržište, nama je i da kažem vrlo geografski i blizu, a s druge strane kada su u pitanju podaci kojima raspolaže Privredna komora Srbije, kažu da se bez obzira na pandemiju COVID u 2020. godini izvoz u Albaniju povećao za 10%, a u prvi šest meseci 2021. čak za 30%. Što u stvari nije samo rezultat ove pandemije i tog nekog blizine tog tržišta i novina tog tržišta, to je i rezultat jednog sporazuma, znači za Balkan koji postoji, koji se trudi i teži da se uslovi poslovanja sa zemljama, znači Balkana, da kažem, svi ti režimi olakšaju, da postoji jedno zajedničko tržište, da se brže i lakše izvozi i po povoljnijim uslovima. Pravo na učešće na ovom sajmu u okviru nacionalnog štanda imaju privredna društva i preduzetnici registrovani u Republici Srbiji koji se bave proizvodnjom ili preradom iz sektora industrije koji mogu biti zastupljeni na sajmu, a rok za prijavu je do petka 5. novembra. Detaljne informacije svim zainteresovanim licima dostupne su na sajtu Privredne komore Srbije. Svetski dan klimatskih promjena obeležava se 4. novembra kada se u cilju podizanja svesti o značaju ovog globalnog problema organizuju radionice, predavanja i druge aktivnosti. Promjene koje su registrovane prethodnih kao i one koje se predviđaju za narednih 80 godina smatraju se da su nastale kao rezultat čovjekovih aktivnosti, a ne kao posljedica prirodnih promjena u atmosferi. Efekat staklene bašte je veoma važan kada govorimo o klimatskim promjenama, pošto se odnosi i na gasove koji zemlju održavaju toplom i kojima pripada najveća zasluga za postojanje života na njoj. Najnovije studije pokazuju da su klimatske promjene i globalno zagrevanje direktno prouzrokovale nestajanje pojedinih vrsta organizama. Klimatske promjene će do 2100. godine dovesti do povećanja temperature na Zemlji za 1,4 do 5,8 stepeni. Ovaj negativni efekat koje ove klimatske promjene izazivaju su razne vremenske nepogode koje su prouzrokovale brojne katastrofe, pogađajući pojedine delove planete i izazivajući neprocenjivu štetu privredi i društvu u celini. Od 2000. godine Srbija se suočila sa nekoliko značajnih ekstremnih klimatskih i vremenskih epizoda, koje su prouzrokovale značajne materijalne i finansijske gubitke, kao i gubitke ljudskih života. Suša u 2012. godini i poplave u 2014. Suša je bila posebno jaka i doprinela je smanjenju prinosa nekih useva i do 50%. Ukupne materijalne štete izazvane ekstremnim klimatskim i vremenskim uslovima od 2000. godine prelaze 5 milijardi evra, od čega je više od 70% povezano sa sušom i visokim temperaturama. Drugi glavni uzrok značajnih gubitaka bile su poplave. U odnosu na štete od 2000. godine, sva uložena sredstva za adaptaciju su značajno manja, približno 68 miliona evra, što jasno ukazuje na neophodnost hitnog sprovođenja mera adaptacije kao jednog od oblika prevencije. Na 35. evropskom prvenstvu u tradicionalnom karateu koje je održano prošlog vikenda u Beogradu, zlato u kategoriji pionira osvojio je Vuk Medar, srebro Mija Negovanović, a dva zlatna odličija osvojio je Nikola Hristov u omladinskoj kategoriji. Samim tim, trstenički karatisti sjajno su predstavili karate reprezentaciju Srbije. Punim sjajem još jednom su zablistali takmičari karate kluba Prva petoletka koji su na Europskom prvenstvu u Beogradu bili najbrojniji u sastavu reprezentacije Srbije i ujedno su ostvarili sjajan rezultat, 4 medalje, od kojih 2 zlatne, 1 srebro i 1 bronzu.
Ovo je bila jedna velika šansa za Trsteničane, za one mlađe koji do sada nisu okusili šta znači braniti boje Srbije na nekom međunarodnom takmičenju. Ukazala nam se šansa da u ITKF tradicionalnom karateu nastupamo za reprezentaciju Srbije, jer nije bio ograničen broj reprezentativaca iz naše države. Tako da, eto, ja sam tu šansu dala onim najmlađima i ovim najstarijima, naravno, koji već imaju iskustva. Iskoristili su je, videli su prvo i šta je to, kako to izgleda, dali su sve od sebe i ostvarili su dobre rezultate. Kao što znamo, osvojili smo 4 pojedinačne medalje i to 3 zlatne i 1 srebrnu. Mislim da u pojedinačnoj konkurenciji nijedan klub iz Srbije nije ostvario ovako dobar rezultat i ja sam stvarno ponosna na njih. Nikola Hristov, Vuk Medar i Mija Negovanović iz Beograda su doneli 4 odličja u naš grad, pokazavši sjajan kvalitet koji je kroz naporan rad i trud pretočen u ove medalje. Veoma sam zadovoljan zato što sam jakim i napornim trudom zajedno sa trenerom i ostalim takmičarima svoga kluba vežbali smo stvarno iskreno, trudio sam se, ali nisam očekivao da ću dotle doći. Tu je naravno bila veoma lepa atmosfera i to je jedno veoma lepo iskustvo zato što nije obično naše takmičenje gde su uglavnom srpski takmičari, nego to je jedno evropsko i stvarno baš puno nacije je bilo. Ne mogu da vam opišem kakav je to doživljaj kada vi radite borbu u finalu, a tu je pored vas deo vaše države i navija za vas. 2 medalje sam ostvario u disciplini Kogo. To je jedna nova disciplina za mene zato što do sada je nismo imali u našoj federaciji i ostvario sam u kumite, to su slobodne borbe. Na to mi je samo još jedna stepenica koju sam zgazio i rekao bih da je to samo još jedan put ka poboljšanju. Osvojio sam zlatnu medalju na evropskom takmičenju u Beogradu u sparingu. Kako si zadovoljno osvojio medalju? Odlično. Je li bilo teško takmičenje? Jeste. Kako si se spremao? Super. Ja sam Mija Negovanović, imam 7 godina, treniram 4 godine i jako sam srećna što treniram ovde. Ova medalja sa evropskog prvenstva, u kojoj kategoriji si ostvarila? Kategoriji kate 8-9 godina. Pored osvajača medalje, ostali takmičari su se sjajno predstavili na ovom prvenstvu i nekolicina njih je ostala bez medalje, ali je pokazala odličan kvalitet koji predstavlja budućnost našeg karate sporta. Nikola Hristov je kao mladinac u kategoriji 18 do 21 godine nastupao i radio je borbe, disciplinu koju već dugo radi i novu disciplinu Kogo koju je vežbao možda nekoliko treninga za koju je potrebna velika koncentracija. On je pokazao da je spreman da na takmičenju upravo u toj novoj disciplini da se od sebe i pokaže da je najbolji. U velikoj konkurenciji, znači prvenstvo Evrope, odnosno kup Evrope, bilo je 13 zemalja, iako je 18 trebalo da bude. Upravo zbog ove situacije sa COVID-om mnoge zemlje nisu mogle da dođu, ali eto, opet velika konkurencija, naročito u toj kategoriji. Nikola je pokazao da kada je najteže, on može da da sve od sebe i da ostvari ovako veliki rezultat. Takođe imamo mlađe kategorije. Vuk Medar je u kategoriji 8 i 9 godina osvojio prvo mesto u disciplini dogovorenog sparinga. Takođe velika konkurencija je bila i opet bilo je za njega veoma zahtevno da da sve od sebe i da zadrži koncentraciju tokom celog takmičenja, a Mija Negovanović je, malo je falilo za nju isto da u finalu uzme zlatnu medalju, ali je i srebrna medalja, kažem, kao zlatna, jer takođe konkurencija bila ogromna u toj kategoriji, ona je u katama osvojila srebrnu medalju. I imamo još par takmičara koji su stigli do samog četvrtfinala, to je za njih isto ogroman uspeh i stvarno mogu da kažem da ih je samo sitnica delila od medalja, ali i to je veliki rezultat i mislim da odavde samo treba da izvučemo ono što je potrebno da na sledećim takmičenjima damo sve od sebe i da budemo možda još i bolji. Ovim sjajnim rezultatima trstenički takmičari su pokazali zbog čega su trenutno najbrojniji, najkvalitetniji i rezultatski najbolji klub u našoj zemlji, a u prilog tome svakako govori činjenica da se svake godine sve više novi mladi takmičari nalaze pod zastavom reprezentacije Srbije i na najbolji način predstavljaju svoj grad i svoju zemlju. U komšijskom derbiju 13. kola zone Zapad, fudbaleri Trstenika u subotu na svom terenu dočekuju ekipu Gradine iz Pejovca. Utakmica počinje u 13 časova. Stonoteniseri prve petoletke u 4. kolu druge lige Jugu u subotu dočekuju ekipu Borca iz Čačka. Utakmica se igra od 16 sati.
U četvrtom kolu druge regionalne lige Zapad, košarkaši prve petoletke u subotu dočekuju ekipu Kruševca. Utakmica u hali sportova počinje u 19 sati. U petak u većem delu zemlje oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, na zapadu i jugozapadu ponegde i pljuskovima. Na severu i zapadu lokalno velika količina padavina, na jugoistoku malo od umereno oblačno, suvo i toplo. Vetar slab i umeren, severozapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 8 do 13, najviša dnevna od 10 stepeni na severozapadu do 23 stepena na jugoistoku zemlje. Poštovani gledoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program.